Ekipe Metalca i Radničkog 1923 podelile su bodove u utakmici 21. kola Prve lige Srbije, odigravši bez golova rezultatom 0-0, u odličnom fudbalskom ambijentu za koji su prilično bili zaslužni navijači Radničkog. Kragujevčani su bili bliži pobedi, ali nisu iskoristili nekoliko izrazitih šansi za gol, naročito u prvih 45 minuta susreta, pa su se na kraju morali zadovoljiti samo osvojenim bodom. Komšijski derbi bio je dinamičan i jako su golovi izostali. Crveni su na ovoj utakmici nastupili oslabljeni jer nisu igrali povređeni Grbović i Aleksijević, kao i suspendovani Filipović, ali to im nije smetalo da pruže odličnu partiju u duelu sa treće plasiranom ekipom na tabeli Prve lige Srbije. Nakon ove utakmice Metalac je pao na četvrto mesto Prve lige Srbije, dok su Kragujevčani ostali na 11. poziciji. U narednom 22. kolu Gornjomilanovčani gostuju ekipi Smederevo 1924 u subotu 30. novembra u 13 sati.